Ujutro promjenljivo oblačno, na jugu i dijelu istoka vedro, na zapadu i sjeveru će biti kiše i lokalno pljuskova. Tokom dana nestabilno, pa će većina krajeva biti zahvaćena sa kišom. Vjetar slab do umjeren. Najviša dnevna temperatura vazduha danas je bila u intervalu od 26 do 32 stepena, dok će sutra biti od 20 do 25. U ponedjeljak ujutro pretežno oblačno u većini predjela. Tokom dana promjenljivo i nestabilno vrijeme uz pojavu sunčanih intervala, ali i kratkotrajne pljuskove. Najviša dnevna temperatura od 20 do 26 stepeni. U utorak ujutro pretežno oblačno, ponegdje sa maglom po riječnim dolinama. Tokom dana razvoj oblaka uz kišu i pljuskove. Najviša dnevna temperatura od 24 do 29 stepeni. U srijedu ujutro pretežno oblačno u većini predjela, na krajnjem sjeveru vedro, ponegdje po riječnim kotlinama sa kratkotrajnom maglom. Tokom dana pretežno vedro sa lokalno malo oblaka. Najviša dnevna temperatura od 25 do 32 stepena Celzijusovih.